Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski također je čestitao NATO godišnjicu formiranja. Ukrajinska vojska je postala pravi štit Europe i ako bi stupila u NATO, ojačala bi ne samo Ukrajinu, već i alijansu, izjavio je glavni komandant oružanih snaga Ukrajine Ruslan Homčak povodom 72-godišnjice NATO-a. On je saopštio da ukrajinska vojska aktivno sarađuje sa NATO-om u svim ključnim sferama vojne reforme. Efikasno koristimo mehanizme i instrumente saradnje koji su na raspolaganju partnerskim državama, a koja je postala još jača kada je naša zemlja dobila status partnera proširenih mogućnosti. Takav status osim Ukrajine imaju još i Australija, Gruzija, Jordan, Finska i Švedska, izjavio je Homčak. Po njegovim rečima, ukrajinska vojska će učestvovati u 15 internacionalnih vojnih vežbi u inostranstvu i u 9 na svojoj teritoriji. Predsjednik Ukrajine Vladimir Zelenski također je čestitao NATO-u godišnjicu formiranja. Očekujem produbljenje naše praktične saradnje radi jačanja euroatlantske bezbednosti. Očekujem podršku saveznika u predstavljanju akcionog plana za članstvo Ukrajine. Vojska Ukrajine je jaka i nastavlja neophodne reforme, napisao je Zelenski na Twitteru.